došao, izuzetno bitna pobjeda, možemo slobodno reći na krilima tvojih nevratnih obrana, došli smo do ovog izuzetno važnog trijumfa. Pa jeste, uvijek je teška ta prva utakmica na turniru, treba se malo navići i na bazen i na klimu, promijenili smo državu, tako da vidjeli smo da smo malo sporo ušli u ovaj meč. Na kraju imali smo prednost tokom čitavog meča, uspjeli smo na kraju da odbranimo taj zadnji napad, da odemo na penale. Mislim da su nam do sada ti penali, da smo dobijali, kao što smo i u Zagrebu dobijali na penale, uspjeli smo i sada da pobijedimo. Uvijek je naravno lijepo započeti turnir sa pobjedom, ali grupa je takva teška. Osim Amerike, tu nas očekuju još i Srbija i Japan, već za dva dana Srbija, tako da bitno je početi sa pobjedom, ali nismo još ništa napravili, idemo jedan meč po meč.